Kako bi studenti Medicinskog fakulteta Univerziteta u Tuzli i učenici Srednje medicinske škole mogli početi sa obavljanjem i praktičnog dijela nastave, odnosno izvođenjem kliničkog staža, a koji podrazumijevaju njihov ulazak u zdravstvene ustanove, UKC Tuzla i Dom zdravlja, Univerzitet u Tuzli danas je organizovao sastanak. Studenti su u ponedjeljak ponovo ukazali na veliki problem sa kojim se susreću, što je bio i povod za organizovanje današnjeg sastanka. Amila Omersoftić, predsjednica studentskog parlamenta Univerziteta u Tuzli. Ovaj sastanak je organizovan nakon zahtjeva studentskog parlamenta koji je upućen 6. januara, mislim on je sličan upućivan ranije, i nakon protestnog okupljanja koje se održalo u ponedjeljak ispred Filozofskog fakulteta, koje se desilo jednostavno spontano, kojim smo iskazali nezadovoljstvo studenata. Pa cilj današnjeg sastanka i zahtjevi studenata su da se već konačno definiše početak kliničkog staža, da se riješi taj problem praktične nastave na Medicinskom fakultetu, na svim naučno-nastavnim bazama. I dakle, mi danas istrajni smo u svojim zahtjevima, došli smo ovdje da dobijemo odgovore na naša pitanja i da dobijemo konačno rješenje, konkretno rješenje, da saslušamo nadležne šta to imaju da nam kažu nakon ovog perioda stagnacije, nakon skoro godinu dana neodržavanja praktične nastave i kliničkog staža za studente Medicinskog fakulteta. Sastanak je organizovao Univerzitet u Tuzli nakon inicijative Studentskog parlamenta Univerziteta u Tuzli i Udruženja studenata Medicinskog fakulteta Medikus. Prema riječima Vesne Bratovčić, prorektora za međuuniverzitetsku saradnju u zemlji i inostranstvu Univerziteta u Tuzli, studenti su već razgovarali s predstavnicima UKC-a, Ministarstva zdravstva i kriznog štaba. Obično su se stalno slali na različite adrese, pa je univerzitet odlučio da na jednom mjestu okupi sve relevantne sudionike kako bismo danas donijeli odluku o početku praktične nastave na Univerzitetskom kliničkom centru i Domu zdravlja, koji također je nastavna baza Medicinskog fakulteta i drugih fakulteta na Univerzitetu u Tuzli. I mi očekujemo ćemo danas tu situaciju riješiti, kažem, s obzirom da su na sastanku prisutni i menadžment, predstavnici menadžmenta UKC-a i predstavnici menadžmenta Doma zdravlja i krizni štab i ministar zdravstva, evo stiže i ministar obrazovanja i naravno menadžment Univerziteta u Tuzli, tako da ćemo danas, i naravno studenti kao glavni sudionici ovog sastanka, mislim da ćemo danas, da smo na dobrom putu da danas riješimo, dakle, pitanje praktičnih vježbi, a druga tačka dnevnog reda jeste pitanje ugovora između nastavne baze Medicinskog fakulteta Univerzitetskog kliničkog centra i Univerziteta u Tuzli. Današnji sastanak trebao bi riješiti pitanja i u vezi sa higijensko-epidemiološkim i pravnim pitanjima izvođenja praktičnog dijela nastave i kliničkog staža, istakla je profesor dr. Maida Mulić, predsjednica kriznog štaba. Svi su, evo da kažem, spremni izaći u susret studentima, ne samo izaći u susret, nego i izvršiti svoje obaveze vezano za to. Međutim, problem je organizacija nastave, brojnosti studenata, nešto što je sad operativni dio koji će biti, evo da kažem, dio odgovornosti kako svih odgovornih nastavnika, tako i upravlja i samog univerziteta, tako da mislim da obzirom na trenutno raspoloženje da će situacija biti, evo, dovedena u smislu nekakvog pozitivnog ishoda. Ukoliko danas ne dobiju rješenje svog problema, odnosno ako se ne stvore uslovi da klinički staž za studente i praktični dio nastave za srednjoškolce ne budu mogli biti izvođeni ni nakon 2. marta, studenti će, prema riječima Amile Omersoftić, predsjednice Studentskog parlamenta Univerziteta u Tuzli, izaći na proteste koje su najavili.